Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Za Veliki četvrtak u narodu postoje razna verovanja i običaji, ali pri njegovom obeležavanju nema veselja, već samo okupljanja. Pravoslavni vernici slave Veliki četvrtak u sećanje na poslednje obedovanje Isusa Hrista, poznato kao tajna večera. Tog dana u hramovima se služi liturgija Svetog Vasilija Velikog, a na Veliki četvrtak je ustanovljena i sveta tajna pričešća, zbog čega se veruje da se i najvećim grešnicima koji se tog dana pričeste biti oprošteni grehovi. Prema evanđelskim zapisima, Hristos je na tajnoj večeri blagoslovio hleb i podelivši ga apostolima rekao: "Ovo je telo moje koje se za vas lomi radi oproštenja grehova." Zatim uzeo čašu vina i dodao: "Pijte iz ove čaše svi, ovo je krv moja novoga zaveta koja se proliva za vas i za mnoge radi otpuštenja greha." Hristove reči se na Veliki četvrtak ponavljaju na liturgijama pre pričešća vernika po uzoru na prvu pričest Hristovu i njegovih apostola. Praznik je jedan od dana određenih za pričešće vernika koji su, poštujući pravoslavni kanon, postili na vodi najmanje 5 posljednjih dana. Na liturgijama se vernici pričešćuju hlebom i naforom, telom Hristovim i vinom, koje je simbol njegove krvi prolivene za spas ljudskog roda. Narod veruje da se i najvećim grešnicima koji se pričeste na današnji dan bivaju oprošteni gresi. Završetkom liturgije prestaje se sa zvonjenjem, već se klepa udaran u drvenu dasku sve do sahrane Hristove. Posle liturgije je dozvoljeno jesti na ulju i popiti nešto vina. Veliki ili časni ili vaskršnji post traje 6 nedelja, a oni koji se pridržavaju pravila posta prve i poslednje nedelje ne jedu čak ni ribu, već drugu postnu hranu pripremljenu na vodi bez ulja. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.